Najgori psi za dresuru zadaju glavobolje čak i iskusnim trenerima pasa. Zašto? Karakteristike pasa koje čine dresuru zahtjevnom su samostalno razmišljanje, tvrdoglavost, neovisnost i ujenost. Cilj ovog videa nije samo prikazati koji su najgori psi za dresuru, već i navesti razloge zašto te ponuditi smjernice kako se nositi sa zahtjevnim psima za dresuru. Prije nego krenemo s listom, želio bih navesti kako objavljujem video zapise i na engleskom kanalu, te ako znate engleski jezik, puno bi mi značilo da pogledate koji video i podržite taj kanal pretplatom. Link je u opisu videa. Pogledajmo sada listu top 10 najgorih pasmina pasa za dresuru. Na 10. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Sibirski Husky. Sibirski Husky je jedna od najomiljenijih i najljepših pasmina pasa na svijetu. Poznati su po prijateljskoj naravi, zaigranosti, ali malo manje je poznato da nisu baš najbolji za dresuru. Zašto? Husky su prijateljski prema svima, energični, atletski i miroljubivi. Dresura im brzo dosadi, mogu biti izuzetno tvrdoglavi i ne reagiraju najbolje na svakoga tko ih želi dresirati. Potreban im je snažni vođa. Naime, Husky su oduvijek živjeli u čoporima i slušali glavnog i najsnažnijeg vođu. Upravo zato slove kao odlični kućni ljubimci, ali se ne preporučuju početnicima. S dresurom je potrebno započeti u ranoj dobi kako bi vas pas prihvatio kao vođu. Na 9. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Bull Mastiff. Neustrašiv, snažan, a s druge strane nježan Bull Mastiff pas zahtjeva snažnog vođu koji će postaviti granice. Bull Mastiffi su zaštitnički nastrojeni, samostalni, pouzdani, odani, predani, oprezni, nježni, mirni i hrabri. Ono što ih čini lošim psima za dresuru je samostalnost. Vole samostalno razmišljati svojom glavom i biti neovisni. Ipak, neophodna im je rana socijalizacija i trening poslušnosti kako ne bi postali agresivni prema drugim životinjama i strancima. S ranim početkom, konstantnošću i primjenom tehnike pozitivnog poticanja nećete imati problema s dresurom. Na 8. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Jazavčar. Mali lovački Jazavčar pas često se nalazi na lošim ljestvicama. Zašto? Izbor na lošim ljestvicama ponajviše može zahvaliti svojoj tvrdoglavosti i lovačkom instinktu. Ipak oni su posebni, maleni i slatki, te kao takvi čest izbor za kućne ljubimce. Jazavčar psi su tvrdoglavi, pametni, predani, živahni, razigrani i hrabri. Dakle, radi se o pametnoj, ali opet tvrdoglavoj pasmini što ih čini manje poslušnjima, pogotovo kada niste zabavni. Kod dresure jazavčara potrebno je dobro poznavati tehnike dresure pasa i održavati kraće periode dresure. Na 7. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Kineski Sharpei. Kineski Sharpei pas oprezan je prema svima, može biti neovisni i naravno teže ga je dresirati. Dakle, radi se o psima koji nisu za svakoga. Kineski Sharpei psi su oprezni, ljubazni, predani, neovisni i nježni. Ovi psi jako se vežu za jednu osobu. Ta osoba treba biti vođa, ali opet s druge strane asertivna i nježna, te se treba truditi upoznati svog psa. U pogrešnim rukama kineski Sharpei može postati tvrdoglav, neovisan i opasan vođa. Na 6. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Basset. Basset psi su ove kao dobri psići za djecu. Naime, oni su prijateljski prema svima, inteligentni, ali opet teško ih je dresirati. Koji je razlog? Basset psi su prijateljski prema svima, tvrdoglavi, zaigrani, predani, uporni i nježni. Dakle, kao što vrlo vjerojatno pretpostavljate, tvrdoglavost je glavna karakteristika koja ih čini lošijim psima za dresuru. Također, ponekad mogu biti ujeni. Dakle, tvrdoglavost i ujenost čini ih nemotiviranima za učenje i nije rijedak slučaj da jednostavno ignoriraju vlasnike. Ipak, imaju izuzetno dobar miris i reagiraju daleko najbolje na trening s poslasticama. Na 5. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Akita. Akita pas je vjerni i doista predivni kućni ljubimac. Oni su rezervirani prema svima, ali opet odani su i vole svojeg vlasnika toliko da su u svijetu simbol za vjernost. Akite psi su zaštitnički nastrojeni, osjetljivi, oprezni, neovisni, mirni i odani. Karakteristike poput neovisnosti i česte tvrdoglavosti mogu učiniti treninge dužima i zahtjevnijima. Ipak neophodno je da Akitu dresira vlasnik. Zašto? Naime, Akita je vjerna i ako ju vlasnik dresira, oni će stvoriti posebnu vezu koja traje do kraja Akitinog života. Vrlo su osjetljivi psi, tako da je potrebno biti pažljiv. Nemojte planuti ili napadati ove osjetljive pse. Jednostavno im posvetite vremena, budite konzistentni i s malo izazova uspjet ćete ih naučiti razne stvari. Nagrada je naravno vjernost i zaštita do kraja života. Na 4. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Chow Chow.
Čau Čau pas ima ponosni i neovisni duh. Eksperti ih često navode kao zahtjevne i loše pse za početnike te zahtjevne za dresuru. Čau Čau psi su poučeni, odani, neovisni i tihi. Oni nisu najinteligentniji, a također su neovisni i imaju problema s autoritetom. Potreban im je iskusan vođa koji će ih početi dresirati od rane dobi kako bi pridobio njihovo poštovanje. Bilo kakvo vikanje ili oštriji trening imaju negativan efekt na dresuru ovih pasa. Sada slijede top 3 najgore pasmine pasa za dresuru, pa krenimo! Na trećem mjestu liste najgorih pasmina pasa za dresuru nalazi se pasmina engleski bulldog. Nije nikakva novost da su engleski bulldog psi tvrdogovi i izuzetno ujeni. Dakle, motiviranosti za učenje kod ovih malenih mišićavih pasa nema. Naime, oni nemaju nikakvih problema da jednostavno leže na kauču po cijele dane. Engleski bulldog psi su prijateljski, društveni, tvrdoglavi i ujeni. Uz nemotiviranost, oni također nisu niti najpametniji psi, te vlasnici trebaju doista imati strpljenje i ljubavi prema ovim psićima kako bi ih dresirali. Ipak može se postići puno. Dovoljan poticaj za dresuru možete vidjeti na mnoštvo YouTube videa gdje su upravo engleski bulldozi pravi surferi i skateri. Dakle, budite zabavni, strpljivi i koristite poslastice kod dresure ovih pasa. Na drugom mjestu liste najgorih pasmina pasa za dresuru nalazi se pasmina Basenji. Basenji je prema istraživanjima najstarija pasmina pasa koja je preživjela sve do danas samostalno. Dakle, oni su inteligentni, ali njihove karakteristike jednostavno nisu najbolje za dresuru. Basenji psi su znatiželjni, energični, inteligentni, samostalni, ljubazni, oprezni i razigrani. Dakle, riječ je o inteligentnoj, ali opet izuzetno samostalnoj pasmini pasa koja voli razmišljati svojom glavom. Također izuzetno su energični i vole zabavu. Kod dresure morate pažljivo isplanirati mjesto jer vas jednostavno neće poslušati ako je u okolini nešto zanimljivo. Činjenica koja pomaže u dresuri je da odabiru jednu osobu koju slušaju. Također, savjeti za dresiranje Basenji psa su da budete pozitivni, zabavni te da obvezno nagrađujete i pohvalite svako dobro ponašanje. Sada su jedini najgora pasmina pasa za dresuru, spremni! Najgori psi za dresuru su psi pasmina Afganistanski hrt. Afganistanski hrt pasmina pasa je od davnina poznata po ljepoti, dostojanstvenosti i nevjerojatnoj brzini trčanja od oko 65 km na sat. Zašto ih je teško dresirati? Tijekom istraživanja, ovim psima je bilo potrebno ponoviti naredbu više od 100 puta i u manje od 25% slučajeva su bili poslušni, što je najlošiji rezultat od svih testiranih pasa. Afganistanski hrt psi su dostojanstveni, poučeni, neovisni i sretni. Ovi psi su jednostavno neovisni i ne reagiraju dobro na dresuru. Mogu biti izuzetno nemotivirani jer nemaju želju da udovolje vlasnicima, te također niti poslastice ne prolaze najbolje. Jedino što preostaje vlasnicima afganistanski hrt pasa je strpljenje. Nikako ne reagiraju dobro na oštre metode, tako da nemojte niti pokušati. Jedino što ćete postići je nesudjelovanje. Najbolje prolazi pozitivno strpljenje i nježan rad s ovim psima. Dakle, kao što ste mogli vidjeti, nisu baš sve vrste pasa naklonjene učenju i slušanju vlasnika. Što možete učiniti? Ako se i upuštaš u jednu slatku avanturu nabave pasmine koje je teže dresirati, svakako savjetujem edukaciju. Ako znaš da još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatnih informacija, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju još jednom te pozivam da ako znaš engleski, pogledaj koji je video, pretplati se i tako podrži engleski kanal jer mi to puno znači. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najpametnijih, najobojitijih, najagresivnijih, najopasnijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Ako ti je video bio korisno i dobar, klikni like i pretplati se kako ne bi propustio nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima! Lijep pozdrav!